Današnjim letom označavamo ponovno uspostavljanje linije između Beograda i Tirane. Linija Beograd-Tirana nudi odlične veze preko našeg huba Beograda za Stockholm, Brisel, Pariz, Kopenhagen, Düsseldorf, Rim, Prag, Stuttgart, Podgoricu, Tivat, Berlin, Beč i Cirih. Takođe, linija ka aerodromu Nikola Tesla u Beogradu, čvorištu Air Srbije, je tako osmišljena da omogući maksimalnu povezanost sa destinacijama na Bliskom istoku, u Aziji, Africi i Australiji, uz podršku Etihad Airwaysa, partnera sa vlasničkim udelom u Air Srbiji. Air Srbija takođe omogućava dobru povezanost tokom cele godine sa destinacijama u SAD i Kanadi, uz podršku koju nam pružaju naši drugi partneri, druge aviokompanije. Let za Tiranu će se obavljati 3 puta nedeljno avionom ATR 72, utorkom, četvrtkom i nedeljom.